A pogledaj sad ovo. Ujutro, ujutro, od sabaha do podne, puno ima. 10 minuta za Allaha. Sa Kur'anom. 10 minuta, ne više. Znači, ovo vam dajem sada savjet praktičan. Kako ćete dnevno da proučite džuz Kur'ana? I ti do sljedećeg Ramazana uči džuz dnevno, uspio si. Evo ja ti kažu da si uspio. Znači, što se tiče Kur'ana, u Ramazanu položio si. I to, taj niz bisjera dovedi do sljedećeg Ramazana, Allaha mi, osjetit ćeš slast Ramazana, onoga sljedećeg, kao što nisi osjetio nikad u životu. Samo probaj. 10 minuta za Allaha od sabaha do podne. Pa to je, pa ne možeš prelistati čovječe na Facebooku objave za 10 minuta. Ma šanse nema. Ostavi malo mobitel 10 minuta. Koliko treba da proučiš od tog džuza koji je danas, za 10 minuta ostavi za klop. Naredni 10 minuta za Allaha od podne do akšama nađe. Kaže, radim. Od podne do akšama. Kad je akšam sad? U 10. Allahu ekber. Mi sinoć na aerodromu u tranzitu, ja njemu kažem, rekao, brate, Halime, doćemo maltene u 11:30. Kaže, ja ću da klanjam akšam i eto me na aerodromu. Kakav, rekao, akšam, čovječe? 11:30. Pa kaže, ovdje akšam. Hajde, rekao, da se Allah smiluje. Ne se. Za Allaha 10 minuta od podne do akšama, to ni drugi 10 minuta. I uči od tog džuza koji ti je ostao, ti 10 minuta i zatvori mushaf i ostavi ga. I kao što je Aisha radijallahu anha znala svoj vird da uči također pred spavanjem. Znala je radijallahu anha, kao što se vjerodostojno predosi, da je legne u postelju i prije što zaspi, ono od virda što je ostalo, da završi tokom dana, da to završi i legne spavat radijallahu anha. Još 10 minuta za Allaha pred spavanje. Koliko je to ukupno? 30 minuta, jedan džuz. Je li mnogo? Nije Allaha mnogo.